prvi put u životu vidim da je narod odličan. I liva i desna strana. Moramo se prilagođavati situaciji. Iz vlade su ranije poručili da Crna Gora nikad nije, niti će zatvoriti granice za svoje građane. Na područkim ulicama vidno je manje ljudi. Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite Centralni dnevnik. Ja sam Ivana Drobnjak, ovo su Vijesti dan. Crna Gora i dalje bez zaraženih koronavirusom, makom se građani pridržavaju vladinih mjera prevencije, a naša Irena Radulović provjerila je koliko su zaposleni zaštićeni na radnim mjestima. Jedna od njih je i naša televizija, koja je za sve zaposlene obezbijedila dovoljne količine dezinfekcijnih sredstava. Koriste se različiti preparati za higijenu, rukavice, sprejevi za dezinfekciju. Zatvaranje tržišta i blokiranje resursa nijesu evropsko ponašanje. Crna Gora stavlja luke na raspolaganje susjedima, poručio premijer Duško Marković. Evropska ideja jedinstva i zajedništva nam je potrebnija nego ikada. Građani ovih dana najčešće trguju osnovne životne namirnice. Provjerili smo da li su cijene veće u odnosu na raniji period. Korekcija nije bilo, cijene su iste, nemamo informaciju da će biti bilo kakvih korekcija. Razgovarali smo sa crnogorskim državljaninom Darkom Delojikom koji živi u Njujorku i prenosi nam dio atmosfere iz tog grada od kako je proglašeno vanredno stanje. Situacija nimalo nije naivna, virus se širi, broj zaraženih je konstantno sve veći i veći. Fond za zdravstvo naručio 10 novih respiratora. Sjutra pretežno sunčano, u slab do umjeren razvoj visoke oblačnosti do 22 stepena. Nacionalno koordinaciono tijelo za zarazne bolesti, čija je sjednica u toku, zahtjeva od policije i sanitarne inspekcije da u kontinuitetu i strogo kontrolišu poštovanje rješenja o samoizolaciji i da one koji se ogluše o zakon sankcionišu. Navodi se na Twitter nalogu vlade. U Crnoj Gori i dalje nema zaraženih koronavirusom. Iz Instituta za javno zdravlje saopštili su da je juče testirano još 10 osoba, te da su svi nalazi negativni. Sve preventivne mjere u našoj zemlji podignute su na najveći nivo, a naša ekipa provjerila je koliko su zaposleni u firmama obezbijeđeni u cilju prevencije od koronavirusa. Priča i Irene Radulović. Kada Institut za javno zdravlje objavilo da je rizik po zdravlje stanovništva Crne Gore od infekcije novim koronavirusom na visokom nivou, pojedine firme u našoj zemlji preduzele su adekvatne mjere u cilju prevencije od ove zarazne bolesti. Jedna od njih je i naša televizija, koja je za sve zaposlene obezbijedila dovoljne količine dezinfekcijnih sredstava, maski i rukavica. Na ulazu zaposlenima se mjeri i temperatura kao jedna od mjera u borbi protiv širenja koronavirusa. Osim što je koronavirus zabrinuo mnoge građane, širenje epidemije podstaklo je i mnoge firme u Crnoj Gori da uvedu neophodne mjere prevencije. U skladu sa tim mjerama, mnoge firme preduzele su organizacione, administrativne, higijenske i ostale mjere koje mogu da utiču na smanjenje rizika od zaraze koronavirusom. Jedna od njih je i Hipotekarna banka. Cijeneći specifičnost trenutku u kojem se zbog virusa korona našla i Crna Gora, a sa ciljem doprinosa sprečavanju njegovog širenja, preduzeli su niz mjera u okviru svog poslovanja, a sve u skladu sa preporukama Instituta za javno zdravlje, vlade i Centralne banke Crne Gore. Pridržavamo se instrukcija, veoma jasnih instrukcija nadležnih institucija. Drži se predloženo, odnosno preporučeno rastojanje, odnosno distanca između klijenata i zaposlenih. Koriste se različiti preparati za higijenu, rukavice, sprejevi za dezinfekciju
i sve ostalo što olakšava rad i povećava stepen sigurnosti svih učesnika u poslovnom procesu. I mi smo ograničili pristup filijalama Hipotekarne banke na način da u šalter sali može biti onoliko klijenata koliko je slobodnih šalterskih mjesta. Apelujem na sve naše klijente da ne posjećuju poslovnice Hipotekarne banke ukoliko to zaista nije potrebno. A obilaskom grada naša ekipa se uvjerila da se i apoteke pridržavaju mjera prevencije. U apoteci u ulici Slobode mjere zaštite su na najvećem mogućem nivou. Kupci ulaze jedan po jedan, a higijeničarka posle svakog kupca dezinfikuje sve površine. Farmaceuti nose zaštitne maske i rukavice. Zaposleni koji su u svakodnevnom kontaktu sa velikim brojem ljudi su i prodavci u pekarama, koje smo zatekli sa zaštitnom opremom. Zaposlenima pojedinih nadležnih stručnih službi, koje su od kritične operativne važnosti za državu, je omogućeno da u najvećoj mogućoj mjeri nastave da obavljaju svoj posao u posebnom režimu, kao što je smjenski rad ili rad iz kući uz korištenje raspoloživih informatičkih tehnologija. Sve u svemu, zaključak i zajednička poruka za sve je da je prevencija od ključne važnosti, te da sada više nego ikada pojedinci, ali i kompanije moraju pokazati svoju društvenu odgovornost i spremnost da adekvatno odgovore situaciji. Situacija pandemije virusa je prilika da pokažemo zajedništvo i privrženost evropskim vrijednostima i principima, da se Crna Gora ponaša u tom duhu i baš zbog toga stavlja svoje luke na raspolaganje zemljama regiona. Poručio je predsjednik vlade Crne Gore Duško Marković na videokonferenciji sa predstavnicima Evropske komisije i premijerima zemalja Zapadnog Balkana. Na nama, liderima regiona, je da damo primjer i donosimo odluke kao dobri susjedi koji su upućeni jedni na druge. Crna Gora je u tom duhu, pored brojnih mjera za zaštitu svojih građana, donijela je odluku da stavi svoje luke na raspolaganju zemljama regiona za protok robe i drži svoje granice otvorenim za trgovinu i snadbijevanje, poručio je premijer Duško Marković. Uz puno razumijevanje potrebe svih zemalja da prvo pomognu svojim građanima, vjerujem da zatvaranje tržišta i ekonomija te blokiranje resursa i avansno plaćenih roba nijesu izraz solidarnosti ni evropskih vrijednosti. U ovakvim trenucima u suočavanju sa ovom teškom krizom evropska ideja jedinstva i zajedništva nam je potrebnija nego ikada. Predsjednik vlade Crne Gore je, govoreći o procesu evropske integracije država Zapadnog Balkana, iskazao zadovoljstvo time što je nova briselska administracija ponovo u fokusu stavila politiku proširenja i što je to Hrvatska kao aktuelna država predsjedavajuća Unijom uvrstila u prioritete. Drago nam je što je proces dobija snažnu političku i stratešku dimenziju, što će doprinijeti kvalitetnijoj i dinamičnijoj integraciji. U susret predstojećem Evropskom savjetu želio bih da istaknem naše očekivanje da će Sjeverna Makedonija i Albanija dobiti zeleno svjetlo za pregovore. Napredak Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji također je od suštinskog značaja za dugoročnu stabilnost regiona. Na nama u regionu je da nastavimo reforme i da se ponašamo na evropski način u rješavanju svih pitanja u duhu dobrosusjednih odnosa i saradnje. Marković je informisao sagovornike o inicijativi Saveza Evropu, rekavši da se društveni dijalog zasniva na principima transparentnosti i inkluzivnosti. Uhapšene su još 4 osobe koje su i pored zabrane vršile ugostiteljske objekte usluge u lokalu saopšteno iz uprave policije. Riječ je o Velimiru Bulatoviću, Slobodanki Milošević, Dragani Savić i Antonu Dedi Vanaju. Policija ih je sinoć lišila slobode zbog kršenja privremenih mjera Ministarstva zdravlja o sprečavanju prenošenja koronavirusa. A počeo je se radom operativni štab za sprovođenje aktivnosti u vezi sa povratkom državljana iz inostranstva, a koji je formirao ministar unutrašnjih poslova Mevludin Uhodžić, saopšteno iz MUP-a. Aktivnosti u vezi sa povratkom naših državljana odvijaju se u skladu sa zdravstveno-bezbjednostnim mjerama, kažu iz Ministarstva unutrašnjih poslova. A Fond za zdravstveno osiguranje raspisao je postupak hitne nabavke 10 respiratora za potrebe opštih bolnica u više crnogorskih opština. Prva isporuka respiratora očekuje se u naredna 2 dana, dok će preostalih 5 biti isporučeno u narednih 28 dana.
epidemiološkoj situaciji, moguće pojave virusa korona, idemo u obezbeđivanje dodatnih količina kako bi bili spremni na svaku situaciju. Tako da fond je naručio još 10 respiratora koje očekujemo da ćemo dobiti u narednom periodu, 2 u roku od 5 dana, a još 5 do kraja mjeseca, odnosno u roku mjesec dana. Objekat RESPA u Danilovgradu ispunjava sve standarde koje propisuje pravilnik i Svjetska zdravstvena organizacija za objekte karantinskog tipa, saopštio je ministar zdravlja Kenan Hrapović nakon obilaska ove lokacije. Danas smo tu u prilici i uvjerili smo se da objekat RESPA ispunjava sve one uslove koji su predviđeni pravilnikom o karantinu. Dakle, ovo je objekat hotelskog tipa, sastoji se od prizemlja i 3 sprata, svaki sprat je odvojen, svaka soba je zasebna, jednokrevetna, dakle sa kompletnim toaletom i imamo 54 takve sobe. A kompanija Bemax donirala je Kliničkom centru u Crne Gore 20.000 eura kao svoj doprinos obezbeđivanju svih potrebnih preduslova u slučaju pojave oboljelih od koronavirusa u našoj zemlji, saopšteno iz ove kompanije. Renomirana crnogorska kompanija dosadašnjim brojnim ulaganjima u razvoju zdravstvenog sistema kao jedan od najvećih je donatora Kliničkog centra Crne Gore. A radovi na izgradnji petlje Smokovca na prioritetnoj dionici autoputa Bar Boljare izvode se dogovorenom dinamikom. Iz kompanije Bemax poručuju da ispunjavaju zahtjeve koje je vlada propisala vezano za rad na gradilištu. Mi smo reducirali radnike na gradilištima na kojima smo to mogli. Znači, radnici sa strane koji su dolazili, oni više ne mogu da dođu zbog karantina i svega toga. Trenutno za sad na nekim gradilištima radimo punom dinamikom. Prije svega nama problem, da kažem, može da predstavlja taj uvoz materijala iz drugih zemalja. Sad radimo, eto, vidjet ćemo kako će situacija odvijati, kako će to uticati na radove u budućnosti. A supermarketi i prodavnice danima su puni kupaca. Najviše se trguju osnovne životne namirnice kojih, kako tvrde trgovci, ima dovoljno. Provjerili smo i da li su cijene veće u odnosu na raniji period. Sa maskama na licu trgovci dočekuju potrošače u svojim radnjama. Gužvi je iz dana u dan sve više, a svi kupuju isto. Osnovne životne namirnice, zaliha, tvrde u većim trgovinskim lancima, ima dovoljno. Mi smo snabdjeveni, nema artikala koje nedostaju. U skladu sa našim ugovorima sa dobavljačima iz regiona obezbeđujemo kontinuiranu nabavku. Što se tiče zaliha, za sad imamo dovoljno količina. Puni su rafovi, ali su i stare cijene, tvrde trgovci. Osnovne životne namirnice i u narednih 15 dana uvjeravaju prodavat će se po starim cijenama. Korekcija nije bilo, cijene su iste, nemamo informaciju da će biti bilo kakvih korekcija što se tiče poskupljenja ili to. Brigu da bi cijene mogle biti veće građani imaju nakon odluke Europske unije da zabrani izvoz pojedine medicinske opreme van Europske unije, ali i odluku Srbije da zabrani izvoz osnovnih životnih namirnica. Morate razumjeti razloge da će možda se pojaviti situacija, što je očekavano, da su nabavne cijene visočije, ali ulagaćemo napor da potrošačima ponudimo iste cijene, nekad i na štetu sopstvenu. Zbog ponašanja pojedinih trgovaca da povećaju cijene određenih proizvoda, ministarka ekonomije Dragica Sekulić najavila je kontrole. Tržišna inspekcija je od ponedjeljka na terenu, a epilog kontrola bit će ubrzo objavljen. Okay. Naši građani koji žive širom svijeta suočeni su sa istim problemima. Kako se zaštititi od širenja koronavirusa? Darko Delojih, crnogorski državljanin koji u Njujorku živi posljednji godinu, prenosi nam dio atmosfere iz tog grada otkako je proglašeno vanredno stanje. Koronavirus nije zaobišao ni Njujork, a broj zaraženih iz dana u dan raste, kaže Darko Delojih, prenoseći atmosferu iz tog grada. Situacija ni malo nije naivna, virus se širi, broj zaraženih je konstantno sve veći i veći. Koronavirus podijelio je Njujorčane na one koji ga, kako kaže Delojih, ne primjećuju i one druge koji situaciju shvataju ozbiljno. Mislim da je javnost polarizovana
u potpunosti, tako da imamo ljude koji apsolutno se prave kao da korona ne postoji, dok imamo drugu polovinu koja je itekako svjesna opasnosti koje virus nosi i savjesno se ponaša u skladu sa novonastalom situacijom. Za Crnogorce u Njujorku i njihov odnos prema trenutnoj situaciji ima samo riječi hvale. Pošto eto, imao sam prilike da se čujem generalno u stvari sa ljudima i sa Balkana, svi se pridržavamo ove novonastale vanredne situacije, tako da smo se stavili u izolaciju i trudimo se da se što manje krećemo. Zapravo sveli smo kretanje isključivo samo do prodavnice. No i odlazak u markete sa sobom nosi svojevrstan rizik, kaže Deloik. Što se generalno tiče New Yorka, generalno što prije stavimo se svi pod ključ, prije će ova cijela neugodna situacija biti završena, tako da ćemo moći što prije da se vratimo svojim svakodnevnim aktivnostima i takozvanom normalnom životu. Raduje ga, kaže Deloik, i to što se Crna Gora dostojanstveno bori sa izazovom kakav je koronavirus, koji je zatekao mnogo ekonomski jače i spremnije države. A kakva atmosfera vlada u Arizoni prenosi nam naš kolega iz televizije Nova S, Adam Santovac. Nakon što je u Arizoni registrovan 13. slučaj oboljevanja od virusa COVID-19, svakodnevica u toj državi znatno je drugačija, izvještava reporter Nove S televizije Adam Santovac. Ja se nalazim u Arizoni, u gradu koji se zove Tucson, u kojem živi pola miliona ljudi, a u celoj Arizoni živi otprilike isti broj ljudi kao i u Srbiji, dakle negde oko 7 miliona i trenutno ima 13 slučajeva zvanično koji su potvrđeni. Širom Sjedinjenih Američkih Država su 2000 vanrednih laboratorija, dakle osposobljene da rade testove na koronavirus. Država je potpuno obustavila dakle nastavu u vrtićima, u školama, u srednjim školama. Prema njegovim riječima, 5 od 50 država koje se nalaze u okviru SAD-a su zatvorile barove i restorane. Oni ovde u Arizoni rade, s tim što su neki poslodavci odlučili da prvenstveno se to odnosi na prodavce, dakle, brze hrane, da se prilagode tako što će hranu prodavati isključivo, dakle, za poneti. Santovac kaže da pojedinih artikala u marketima, poput vode, dezinfikacionih sredstava i toalet papira, nema. Tako da su marketi odlučili da ne rade duže od 10 sati uveče, skratili su svoje radno vreme, kako bi radnici imali vremena zapravo da popune sve te police, ali i da detaljno očiste te supermarkete kojima preko dana, dakle, prođe 1000 ljudi. Posetio sam nekoliko supermarketa i ako očekujete, dakle, one slike koje gledamo iz Amerike kada je Black Friday, nije takva situacija, dakle, nema redova, nema gužvi, nema guranja, naravno po neki sporadični incident postoji. Uprkos koronavirusu i vanrednoj situaciji, život u Arizoni teče, a pretjerane panike i straha među ljudima nema. Prema najnovijim informacijama Ministarstva zdravlja Srbije, u toj zemlji je zabilježeno 8 novih slučajeva COVID-19, tako da je broj oboljelih porastao na 65. Vlada Srbije je na današnjoj sjednici donijela nove mjere u cilju suzbijanja širenja koronavirusa. Među njima su i zabrana izvoza svih lijekova, kao i određivanje određenih objekata za karantinski smještaj. Pooštrene su i mjere okupljanja i boravka u zatvorenom prostoru i na javnim mjestima. A održana je i vanredna sjednica Socijalno-ekonomskog savjeta. Narodna banka Srbije uvela je moratorijum na otplatu kredita. Sve ono što činimo i sve ono što ćemo činiti jeste prvenstveno zarad toga da zaštitimo naše građane u ovom trenutku, ali i onda kada sve ovo bude prestalo, ali pre ili kasnije će prestati, da se život vrati u normalu na najbrži mogući način i da naša privreda nastavi tamo gde je započela. U tom nekom smislu mi preduzimamo mere kad je u pitanju privreda, kad je u pitanju finansije, i svakako o tome su govorili i ministar finansija i državni sekretar Stevanović, ali i o tome šta ćemo učiniti u nekom bliskom periodu, to što očekuje nas možda već koliko sutra, o merama Narodne banke, a sve u cilju toga da naši građani budu spokojni. U Bosni i Hercegovini je proglašeno vanredno stanje, odlučeno je na današnjoj sjednici Savjeta ministara. U toj zemlji ukupno je zaraženo ovim virusom njih 27. A koliko se građani u toj zemlji pridržavaju mjera prevencije, naročito najranjivije kategorije, prenose nam kolege iz BiH.
91-godišnji Himzo Žiga, unatoč preporukama o reduciranju kretanja, jutros ipak nije ostao kući. Svakodnevne obaveze i samostalnost uslovile su, kaže, njegov izlazak vani. Vidno narušenog zdravstvenog stanja, danas je čekao svoj red da plati račune. Evo, zaboravio sam platiti vodu. Ko nema u glavi, ima u nogama. A jeste li čuli ove preporuke da stariji ne izlaze i da im mlađi plaćaju račune? Pa ja neću da se računam među stare. Ja sam još mlad, tek 91. godina. U ovako ozbiljnoj situaciji šalu na stranu stavljaju u Federalnom savezu udruženja penzionera. Sve starije od 65 godina zato pozivaju na odgovornost kako bi se preveniralo širenje virusa. Moram da im kažem da su oni dužni da se obrate u svoje mjesne organizacije, imaju telefone i da tamo sigurno neće biti prepušteni sami sebi. Određeni su aktivisti koji će ih obići, kupiti namirnice, donijeti lijekove itd. Međutim, ljudski kapaciteti mjesnih zajednica s kojima penzioneri sarađuju su ograničeni. Zato su uglavnom brojni mladi odmah i krenuli u akciju, što pokazuje i ovaj poziv. Samo jedan u nizu koji je posljednjih dana ljudima vratio nadu u ljude. Smatramo da je potrebna ta neka građanska solidarnost, koliko ko može, makar u svaku u svom dijelu zgrade. Evo, mi smo pokrenuli naš dio zgrade, tako da se nadam da će i građani ne samo grada Sarajeva, već i svi ostalih gradova na području Bosne i Hercegovine baviti se upravo svojom zgradom i svojim komšijama i komšinicama. A sve s ciljem da niko od nas u narednim danima ne ostane bez neophodnih lijekova, namirnica i drugih potrepština, pri tome pridržavajući se strogih preporuka nadležnih. A u Hrvatskoj je potvrđeno još 9 slučajeva zaraze koronavirusom, pa je do sada ukupno 65 oboljelih, od kojih je 4 ozdravilo, rekao je jutros ministar zdravstva Vili Beroš. Epidemiološka slika je u datim okolnostima, kaže, dobra. Izvjesno je, međutim, da će broj novo oboljelih rasti. Uz stalan apel nas, a i vas medija, prema ljudima da se odgovornije ponašaju. Isto tako, prisutno je promptno ponašanje i odgovor epidemiološke službe prema svim mogućim kontaktima. To je iznimno odgovoran, težak posao koji se svodi na intervjuiranje brojnih ljudi i zato to u KB Dubrava toliko dugo traje. Dakle, zbog toga što je to iznimno važan i zahtjevan posao. Zahvala epidemiološkoj službi na njegovom obavljanju i to je rezultat da imamo 630 kontakata pod nadzorom. Italija je i dalje jedna od najugroženijih zemalja kada je riječ o broju zaraženih od koronavirusa. Prema posljednjim podacima, nešto preko 2000 osoba je umrlo. Situacija je zabrinjavajuća u Španiji, u Francuskoj u podne počeo karantin stanovništva. Prema posljednjim podacima Svjetske zdravstvene organizacije, u Italiji je zabilježeno 2158 smrtnih slučajeva, od kojih je 1420 samo u Lombardiji. Profesor Sergio Cataneo, direktor anestezijologije i intenzivne terapije u bolnici u Lombardiji, objašnjava da je zabrinjavajuće koliko se epidemije brzo širila. Ovaj grafički prikaz pokazuje kako se kriva izbijanja epidemije u provinciji Wuhan više ili manje preklapa sa krivuljom koju epidemija prati u Italiji. Ono što je zaista šokantno, nešto što nismo uspjeli da predvidimo i podignemo na koljena, jeste koliko se brzo epidemija širi. U roku od 2 nedjelje, sada 3 nedjelje od početka epidemije, stavili smo ukupno 1200 pacijenata na intenzivnu njegu. Imamo preko 850 pacijenata sa koronavirusnim bolestima na intenzivnoj terapiji. I u Španiji situacija je zabrinjavajuća. Od novog koronavirusa zaraženo je preko 11.000 osoba, od kojih je 491 umrla, saopštile su danas tamošnje vlasti, posljednji bilans i dodale da je za 24 sata inficirano gotovo 2.000 ljudi i umrlo više od 180. Španija, koja je 4. najpogođenija zemlja u svijetu pandemijom COVID-19, zabilježila je oko 1000 slučajeva izlječenja. Como novedad hoy, aparte de la unidad militar de emergencias, también estamos... I danas smo angažovali vojne jedinice za hitne slučajeve i vojnike. Oružane snage su sada u 24 grada sa ukupno 1820 osoba. Na cijeloj teritoriji Francuske danas u podne počeo karantin stanovništva po nalogu vlade u
cilju sprečavanja širenja novog koronavirusa, a takva mjera nikada nije do sada uvedena u Francuskoj, javila agencija France Press. Oko 67 miliona Francuza pozvano je da tokom dvije nedelje ne izlazi iz svojih domova, a ukoliko to moraju, moći će samo u izuzetnim prilikama, za nabavku hrane i za zdravstvenih razloga. Iran je potvrdio još 1178 novo zaraženih koronavirusom, što je najveći broj oboljelih u 24-časovnom periodu koji je do sada zabilježila ta država, prenosi CNN. Ukupno je u Iranu sada zaraženo preko 16.000 ljudi, rekao je potparol Iranskog ministarstva zdravlja Kianush Jahanpour. Na redu je sport, sa nama u studiju koleginica Jovana Mićović. Jovana, jedna od vijesti dana upravo dolazi iz sporta. Jeste, Ivana, poznati novi termin evropskog prvenstva. Zbog koronavirusa, evropsko prvenstvo koje je trebalo da se igra od 12. juna do 12. jula, pomjereno je za sljedeću godinu. Pomjerena je i Copa America, a spekuliše se o novim datumima finala Lige šampiona i Lige Evrope. Evropska kuća fudbala je nakon razgovora sa predsjednicima fudbalskih saveza, predstavnicima najjačih liga, sindikatom profesionalnih fudbalera i udruženjem klubova povukla u ovom trenutku sasvim očekivan potez. Spekulisalo se da li će UEFA pomjeriti euro na zimu ili za sljedeću godinu, a danas je stigla i zvanična potvrda. Evropsko prvenstvo igraće se od 11. juna do 11. jula 2021. godine. UEFA je ovom odlukom stvorila prostor da se nacionalna prvenstva koja su prekinuta širom Evrope zbog koronavirusa, izuzev Rusije i Turske, završe u ljetnim mjesecima. Prebacivanje evropskog prvenstva znači i nužno pomjeranje termina brojnih takmičenja, pa će zbog toga UEFA formirati dva radna tijela. Jedno će napraviti nacrt novog kalendara, drugo će se baviti financijama. Naravno, ovo znači da su zvanično otkazane prijateljske utakmice Crne Gore sa Letonijom i Luksemburgom koje su zakazane za kraj marta. Govorilo se i o drugim takmičenjima i ukoliko svijet uspije da obuzda pandemiju koronavirusa, finale Lige šampiona igraće se 27. juna, a utakmica za trofej Lige Evrope tri dana ranije. Zvanično odgođena je i Copa America, prvenstvo Južne Amerike, trebalo je da se igra od 12. juna u Kolumbiji i Argentini, ali je i ono pomjereno za 11. jun naredne godine. Najnovija informacija, organizatori Roland Garrosa objavili su da drugi Grand Slam sezone neće biti održan kao što je planirano krajem maja i početkom juna zbog pandemije koronavirusa. Prestižni turnir u Parizu pomjeren je za period od 20. septembra do 4. oktobra, ali i to je podložno promjenama. U saopštenju se navodi da organizatori zbog istorije turnira ne odustaju da od održavanja ove sezone i zbog toga je donijeta odluka o pomjeranju. Toliko o sportu. Iznad većeg dijela Balkana biće pretežno sunčano. Najtopliji glavni grad biće Podgorica sa temperaturom do 22 stepena. U Crnoj Gori pretežno sunčano uz umjeren razvoj oblačnosti. Na sjeveru tokom jutra mjestimično magla ili niska oblačnost. Vjetar sjevernih smjerova mjestimično umjeren do jak. Jutarnja temperatura vazduha od minus 3 do 8, najviša dnevna od 7 do 22 stepena. U glavnom gradu pretežno sunčano uz umjeren razvoj oblačnosti. Vjetar povremeno umjeren do jak, sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha oko 6, najviša dnevna do 22 stepena. Vijesti dana još jednom. Crna Gora je i dalje bez zaraženih koronavirusom, makom se građani pridržavaju vladinih mjera prevencije, a naša Irena Radulović provjerila je koliko su zaposleni zaštićeni na radnim mjestima. Jedna od njih je i naša televizija, koja je za sve zaposlene obezbijedila dovoljne količine dezinfekcijnih sredstava. Koriste se različiti preparati za higijenu, rukavice, sprejevi za dezinfekciju.
Zatvaranje tržišta i blokiranje resursa nijesu evropsko ponašanje. Crna Gora stavlja luke na raspolaganje susjedima, poručio premijer Duško Marković. Evropska ideja jedinstva i zajedništva nam je potrebnija nego ikada. Građani ovih dana najčešće trguju osnovne životne namirnice. Provjerili smo da li su cijene veće u odnosu na raniji period. Korekcija nije bilo, cijene su iste, nemamo informaciju da će biti bilo kakvih korekcija. Razgovarali smo sa crnogorskim državljaninom Darkom Delojikom koji živi u Njujorku i prenosi nam dio atmosfere iz tog grada od kako je proglašeno vanredno stanje. Situacija ni malo nije naivna, virus se širi, broj zaraženih je konstantno sve veći i veći. Fond za zdravstvo naručio 10 novih respiratora. Sjutra pretežno sunčano, u slab do umjeren razvoj visoke oblačnosti do 22 stepena. Pratili ste centralni dnevnik. U nastavku slijedi emisija Među nama i večeras će se govoriti o koronavirusu, a gosti su Zoran Stojiljković i Goran Tomin. Hvala vam na pažnji i naravno ostanite doma.